Najnovija metoda koja se radi u Bijeljinskoj bolnici je reviziona proteza koljena na odjeljenju ortopedije. Riječ je o operaciji koja se radi kada proteza koljena koja je primarno urađena više ne obavlja svoju funkciju ili je došlo do određenog oboljenja. Prvu ovakvu operaciju na našem području izveo je dr. Dragan Đorđić, specijalista ortopedije. Da bi mi došli do ove operacije, mi smo morali da prođemo bar jedno 6 godina boravka i odlazaka u mnogo koje druge ustanove i mnoge koje centre da bi to naučili. Nije lako. Sve smo stvarno radili da bi pomogli građana Sembjeri na neki način. Sad je zdravstveni sistem tako napravljen da mogu mnogi pacijenti i da dolaze iz drugih gradova kod nas. Ova procedura koju smo radili je procedura svih ovih ljudi iza mene. Svi su oni na neki način učestvovali, svi su oni na neki način pokušali zajedno. Smo svi pokušavali na neki način da učinimo ovo što smo uradili. On je izrazio nadu da će ove operacije zaživjeti u budućnosti i Bijeljinsku bolnicu svrstati u velike centre koji rade ovaj zahvat. Pacijentkinja koja je urađena reviziona proteza uskoro će biti otpuštena na kućno liječenje. Pacijentkinja koja je operisana je dobro, hoda, očekujemo da već ovaj koji dan ide kući. Za prave rezultate u bilo kojih ovih revizionih hirurgija u stvari vam treba jedno izvjesno vrijeme. To izvjesno vrijeme traje sigurno nekom periodu, možda minimalno do 3 mjeseca pa nadalje. Prije pandemije virusa korona započete su aktivnosti na operacijama revizije proteze kuka. Tokom prošle godine na odjeljenju Bijeljinske ortopedije urađeno oko 450 različitih operacija. Od toga smo uradili preko 40 operacija implantacije proteze kuka, oko 12 operacija implantacije proteze koljena. Zbrinuli smo preko 250 preloma. U prva 3 mjeseca 2021. godine, nakon što su mjere popustile, nakon što se bolnica vratila u neki normalan mehanizam rada, uradili smo preko 150 operacija ukupno. Izvadio sam neku statistiku za posljednjih 5 mjeseci ove godine, gdje smo samo u zadnjem periodu uradili oko 35 proteza kukova, oko 20 proteza koljena, preko 120 ljudi smo zbrinuli što se tiče preloma. Prema njegovim riječima urađene su i 4 revizione proteze kuka tokom prošle godine, a isto toliko urađeno je i tokom ove.